Knjiga Krošnja života Irene Stanković podijeljena je u više ciklusa. Izdavač je Udruženje književnika Republike Srpske, dok su prethodne dvije knjige ove književnice iz Novog Grada objavljene u izdanju Brankovog kola iz Sremskih Karlovaca. Simbolički ciklusi nose nazive po granama, recimo grana ljubavi, grana vjere i nade, slutnji nemira snova, polomljena grana i grana djetinstva. Tu ima pjesama koje govore o jednom teškom periodu kada je najmlađi član porodice morao da boravi određeno vrijeme u bolnici, tako da nas je vjera spasila. Aleksandra Marilović, koautorka prve Irenine knjige Dvopjev i recenzent Krošnje života, rekla je da ovu pjesnikinju odlikuje izuzetna pismenost. Po njenim riječima, sam naslov knjige Krošnja asocira na slovensku kulturu, mitologiju kojoj se Irena po drugi put vraća. Ono što ona najviše glorifikuje jeste sreća njenog porodičnog doma koja se razliva na neki način kao sos preko stolnjaka i ona pjeva o svim vidovima ljubavi od agapea, erosa i tako dalje i tako dalje. Naravno i ta ljubav ima svoje dobre i loše strane, opisuje nam naravno iskušenja, ne idealizuje, nije patetična u svemu tome i pronašla je, mislim, izuzetno dobar način da objedini sve ono što ona jeste u životu, dobra majka i dobra pjesnikinja. Promocija je održana u organizaciji Narodne biblioteke Ćirilo i Metodije, a u okviru polugodišnjeg konkursa za izbor i promociju publikovanih dijela zavičajnih pisaca s područja Pridorske regije. Želim naglasiti da je konkurs u toku, novi konkurs, znači da se zavičajni pisci mogu javiti i da je riječ zapravo o dijelima koja ćemo promovisati u prvoj polovini 2023. godine, tako da je to pozivam sve zavičajne pisce koji imaju publikovana dijela da se jave i da se prijavi na konkurs naše ustanove kako bi programski savjet im prosto dao priliku da se promovišu. Pored knjige poezije Irene Stanković, iste večeri promovisan je bibliotečki bilten Biblion, koji predstavlja presjek rada Pridorske biblioteke od januara do septembra ove godine, a obuhvata oko 25 književnih promocija. Za 20. oktobar iz ove ustanove najavljuju promociju knjige Proljeće će doći, autora Vladimira Krčkolskog.